Vlasnicima porušenih objekata isplaćen je novac u iznosu od 2 miliona do 2,5 miliona dinara. Kada je reč o oštećenim objektima, sredstva su isplaćena za 47 domaćinstava u Čačku i to u iznosu od 120 do 600 hiljada dinara. Sredstva su dobili i vlasnici 155 oštećenih objekata u Lučanima u ukupnom iznosu od 36 miliona 420 hiljada dinara. Nešto više od 9 miliona dinara isplaćeno je za 62 domaćinstva u Ivanjici, a 1 miliona 120 hiljada dinara na osnovu 8 rešenja u Požegi. Najviše sredstava isplaćeno je u Kraljevu čak 115 miliona 640 hiljada dinara, gde je šteta prijavljena u 653 domaćinstva. Kancelarija je odobrila sredstva za 129 oštećenih domaćinstava u Kragujevcu, 64 u Kniću, 63 u Trsteniku, 61 u Novom Pazaru, 23 u Vrnjačkoj Banji, 25 u Krupnju. Krajem prošle godine, Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima isplatila je 401 milion 330 hiljada dinara na osnovu rešenja koje se odnose na štete pričinjene u poplavama tokom maja i juna 2018. godine, kao i skoro 70 miliona dinara na osnovu šteta nastalih u poplavama tokom jula i avgusta iste godine. Sredstva u iznosu od 9 miliona dinara isplaćena su za porušene objekte u poplavama 2018. i to za po dva domaćinstva iz Gornjeg Milanovca i Ivanjice. Skoro 10 miliona dinara isplaćeno je na osnovu 74 rešenja građana sa područje Čačka, čija su domaćinstva oštećena u poplavama od maja do avgusta 2018. Za štete nastale u istom vremenskom periodu na području Gornjeg Milanovca isplaćeno je 5 miliona 810 hiljada dinara na osnovu 41 rešenja, kao i 15 miliona 640 hiljada dinara na osnovu 97 rešenja oštećenih građana iz Ivanjice.